U gimnaziji Bečej održano je vojvođansko finale tradicionalnog 25. jezičkog takmičenja pod nazivom Mio maternji jezik, kojim se procenjuje znanje i upotreba mađarskog jezika. Ovo nadmetanje počelo je 1973. godine u šator Arauhilju u Mađarskoj. Sastoji se iz pismenih i usmenih zadataka koji proveravaju upotrebu jezika, gramatiku, ispravnost i veštinu tumačenja teksta, kao i izražavanje individualnog, samostalnog i kreativnog mišljenja i svesnu upotrebu jezika. Ovo takmičenje ima veoma dugu tradiciju u Mađarskoj, a od 90. godina je prisutno i u Vojvodini. Imali smo manju pauzu za vreme rata, ali takmičenje smo uvek organizovali u Bečeju. Takmičenje se odnosi na celu Vojvodinu, mada je ove godine nešto slabiji odziv škola i učenika. Mi smo na vreme poslali pozive i očekujemo da će ovo takmičenje u buduće ponovo biti popularno. Ovde u Bečeju se organizuje vojvođansko finale, odakle najbolji učenici idu u veliko finale u Mađarsku, gde će se takmičiti učenici 5 država koji žive u Karpatskom basenu i čiji je maternji jezik mađarski. Veoma se radujemo što imamo 7 takmičara i svi učestvuju po prvi put na ovom takmičenju. Raduje me i hrabrost nastavnika koji do sada nisu učestvovali sa decom na ovakvim takmičenjima. Verujem da ovo takmičenje ima budućnost, da će se srednjoškolci sledeće godine u većem broju odazvati i da će to biti početak jednog velikog napretka. Na vojvođanskom finalu jezičkog takmičenja učestvovalo je 7 takmičara iz 3 škole, iz Sente, Subotice i Bečeja. Moje mišljenje je da je veoma važno kako upotrebljavamo mađarski jezik. Po prvi put učestvujem na ovom takmičenju da bih pre svega stekla iskustvo. Mnogo sam se pripremala u nadi da stignem na veliko finale i nadam se da ću i ovde, a i na velikom finalu steći mnogo novih poznanstava. Sa nama su u školi radile 2 nastavnice mađarskog jezika. Prijavila sam se jer sam želela da učestvujem na što više takmičenja. Takmičenja iz gramatike su mi omiljena. Pripremali smo se tako što smo pregledali testove iz ranijih godina i vežbali smo obraćanje pred nastavnicima, a i ispred drugih odeljenja. Ovo je jedno od najsloženijih takmičenja u Mađarskoj, ističe Barnabas Kerekeš, potpredsjednik Saveza negovatelja maternjeg jezika iz Mađarske, dodajući da su se takmičari iz Bečeja na dosadašnjim takmičenjima uvek isticali i postizali odlične rezultate. Oni takmičari koji su se izborili za učešće u velikom finalu treba prvo da ispune test od 3 sata, odnosno za 180 minuta treba da odgovore na 20 pitanja kojima se u suštini meri znanje i upotreba mađarskog jezika. Drugi deo takmičenja je usmeni, kada žiri zada 3 teme. Od njih treba da izaberu jednu temu i imaju otprilike 20 minuta da se pripreme. Posle toga imaju 3 minuta za govor na izabranu temu, s tim da mogu imati u ruci nacrt izlaganja. Ovo je jedno od najkompleksnijih jezičkih takmičenja u Mađarskoj. Na veliko finale Karpatije od 1992. godine redovno dolaze i učenici iz Vojvodine, a mi smo sada pre svega tu da odaberemo one mlade ljude koji će se izboriti da steknu pravo da učestvuju na velikom finalu. Ono što je još važno istaći jeste da ovo takmičenje u stvari priprema mlade ljude za život, pošto se radi o primjeni jezika, što u pismenoj, što u usmenoj formi. Miodrag Basarić, direktor gimnazije, izrazio je zadovoljstvo što je ova obrazovna ustanova već 25 godina domaćin jezičkog takmičenja Mio maternji jezik i naglasio važnost negovanja maternjeg jezika. S obzirom da se u gimnaziji ravnopravno uče 2 jezika, i mađarski i srpski, izuzetno mi je zadovoljstvo da mislim da preko 10 godina, a i mnogo više, se to organizuje u našoj školi gde smo mi domaćini za celu Vojvodinu. Kasnije se to takmičenje, finalni deo, održava u Mađarskoj. Tema je jezik, znači večna tema jeste jezik. Mnogi su rekli da tamo gde jezik umire, nestaje i narod. Nama je stalo kao gimnaziji da očuvamo i srpski i unapredimo, a posebno mađarski jezik i u Bečeju i u Vojvodini, i ta naša ideja se sprovodi kroz ovo takmičenje. Naši učenici uzimaju učešće. Ove godine su naša deca koja su učestvovala ranije
mogu reći, domaćini ovog takmičenja i oni će voditi takmičenje zajedno sa našim gostima iz Mađarske koji dolaze i koji će praktično biti komisija koja će ispitati tu decu.